Kamen temeljac za izgradnju državnog zatvora koji se nalazi u Vojkovićima u istočnom Sarajevu postavljen je 2006. godine i prvi rok za završetak radova bio je predviđen za 2008. ali se to nije desilo. Ozbiljni radovi na izgradnji zatvora počeli su 8 godina kasnije, odnosno 2014. godine, a rok za izgradnju bio je 24 mjeseca. I konačno, nakon završetka radova, juče je Savjet ministara u tehničkom mandatu usvojio i važan materijal koji se odnosi na datum početka rada zavoda i kaznenog pritvora. Dakle, 1. augusta 2019. godine će krenuti zvanično sa svojim radom, kada će se uspostaviti potrebna administrativna struktura, donijeti potrebni administrativni propisi i krenuti, naravno, u fazu upošljavanja potrebnog broja radnika, a onda posle toga i prijema prvih zatvorenika. Ministri su tražili prezentaciju hodograma aktivnosti oko uspostavljanja rada zatvora, rekao je ministar Grubeša, i konačno je ova tačka nakon godinu dana čekanja došla na dnevni red sjednice Savjeta ministara. Pred nama je sada, mogu to slobodno reći, jedan veliki izazov stavljanja zatvora u funkciju, jer ovo je prvi zatvor na nivou Bosne i Hercegovine. Ministarstvo pravde, odnosno Bosna i Hercegovina, je do sada plaćala entitetima za čuvanje zatvorenika. Mi smo imali jednu cijenu koja je od strane entiteta sada pokušana da bude više nego dvostruko veća nego što smo do sada plaćali. Tako da sve te troškove koje smo imali za smještaj zatvorenika po zatvorima diljem Bosne i Hercegovine mi ćemo sada reducirati i u periodu koji je sada ispred nas pripremiti zatvor da može primiti prve zatvorenike. Uslijedit će i izbor direktora državnog zatvora, oko koga se također vodila velika polemika. Sada kada imamo instituciju od 1.8. po zakonu o izvršenju kaznenih sankcija, ministar pravde je taj koji imenuje upravnika. Paralelno sa imenovanjem upravnika mora se raspisati natječaj. Mi znamo kakav je zakon i kakve su procedure u Bosni i Hercegovini što se tiče javnih natječaja i žalbi po javnim natječajima. Ja ću po zakonu imenovati VD-a koji će pripremiti podzakonske akte za funkcioniranje zatvora, a on će na vijeću ministara, tako smo danas i donijeli zaključak, do 15.9. pripremiti sistematizaciju radnih mjesta u zatvoru i poslati na vijeće ministara. O imenima direktora i rukovodstvu zatvora se, kaže ministar Grubeša, nije razgovaralo, a očekuje se da će prvi zatvorenici biti prebačeni u novi objekat početkom naredne godine. Podsjećamo, novac za izgradnju ove visoko bezbjednosne ustanove obezbijedili su Bosna i Hercegovina i donatori. Najveći donator je Evropska unija, koja je učestvovala sa 10,8 miliona evra. Ostatak novca obezbijedili su Ministarstvo pravde BiH, Kraljevina Švedske, Sjedinjene Američke Države, kao i Razvojna banka Savjeta Evrope putem kredita.